Ovo su vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U Srbiji je u poslednja 24 sata koronavirusom zaraženo još 5129 osoba. Testirana su 17460 uzorka, a od posledica koronavirusa preminulo je 47 osoba. U odnosu na jučerašnje podatke iz Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica zabeleženo je još 28 novih slučajeva COVID-19 u Staropazovačkoj opštini. Trenutno je aktivnih 922 slučajeva zaraze virusom korona na području opštine Stara Pazova. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i dalje radi na 3 COVID punkta sa 7 ekipa. Medicinsko osoblje radit će i tokom nastupajućih praznika, koje po preporuci treba obeležiti ipak u krugu porodice. Prvi pacijenti bi u novu COVID bolnicu u Kruševcu trebalo da uđu 19. decembra, kaže direktor kliničkog centra Niš Zoran Perišić. U Kruševcu se privode kraju radovi na COVID bolnici, a tokom noći je 1000 ljudi unosilo opremu i uređivalo krug nove COVID bolnice, prenosi RTS. Do petka su na snazi aktuelne mere, svi objekti osim prehrambenih prodavnica, apoteka i benzinskih pumpi rade do 17 časova. Od nedelje ulazak u Srbiju dozvoljen je samo uz negativan PCR test, ne stariji od 48 sati. Oni koji ga pri ulasku u zemlju nemaju, moraće u kućnu izolaciju od 10 dana. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da je rano ujutru krenula isplata pomoći penzionerima od 5000 dinara i očekuje da će im novac leći na račun tokom dana, navodeći da je to kruna ekonomskog paketa, mera s kojim je vlada Srbije izašla još u martu ove godine kada je krenula epidemija korone. Ovu pomoć koja će biti uplaćena penzionerima na račun dobit će ukupno njih 1,7 miliona. U januaru iduće godine penzionerima sledi i povišica mesečnih primanja od 5,9%. U vladi Srbije danas je konstituisan Savet za strateška pitanja i reforme u oblasti obrazovanja, vaspitanja i nauke, kojim će predsedavati premijerka Ana Brnabić. Kopredsednici Saveta biće resorni ministar Branko Ružić i specijalni savjetnik predsjednika Republike i premijerke za reformu obrazovanja i nauke Mladen Šarčević. Opredeljenje Srbije za članstvo u Evropskoj uniji je nesumnjivo, to je strateški cilj i glavni spoljnopolitički prioritet vlade, poručio je danas predsjednik parlamenta Ivica Dačić na sednici Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Potpuno smo svesni da u tom procesu postoje brojni izazovi i obaveze koje su pred nama, reforme koje moramo da sprovedemo, ali njih ne ispunjavamo zbog Evropske unije, već zbog jačanja svih potencijala naše zemlje i boljeg života naših građana, rekao je Dačić. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović preuzela je danas u ime Srbije predsedavanje energetskom zajednicom u 2021. godini i istakla da će naredna godina biti u znaku traženja zajedničkih odgovora na energetske i ekološke izazove kao i u boljem povezivanju regiona. Danas je u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine održana peta sednica na kojoj su poslanici razmatrali ukupno 30 tačaka dnevnog reda, među kojima su odluke o pojedinim medicinskim programima, kadrovska imenovanja, programi podrške privredi i poljoprivredi, o lovstvu, šumarstvu. Predloženi pokrajinski budžet od 75,2 milijarde dinara biće budžet koji će nam omogućiti da finansiramo potrebe svih institucija u autonomnoj pokrajini Vojvodini za koje smo zaduženi, izjavio je pokrajinski premijer Igor Mirović. Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja sa vikend bioskopskim projekcijama uz poštovanje svih preventivnih mera. U subotu i nedelju 19. i 20. decembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi u terminu od 12 časova biće prikazan avanturistički animirani film Tajna izgubljenog kraljevstva, a od 14 časova krimi drama Cinkaroš. Cena ulaznice 250 dinara.
Humanitarni bazar za nju održat će se ispred osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi u nedelju 20. decembra u periodu od 10 do 14 časova. Sva potrebna sredstva za njeno lečenje u Solunu su prikupljena, ali se od zakazanog bazara nije odustalo, pa se stoga pozivaju svi ljudi velikog srca da posete humanitarni bazar u Novoj Pazovi, a sva prikupljena sredstva sa bazara preusmerit će se humanitarnoj organizaciji Zagrli srcem Nikola Vulinović. Odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove igraće u polufinalu 55. Kupa Srbije, pošto su u četvrtfinalu bile uspešnije od Partizan Sokera, zahvaljujući boljem poen količniku. U revanš meču četvrtfinala Partizan Soker je sinoć u Staroj Pazovi pobedio Jedinstvo sa 3-2, po setovima 25-19, 26-24, 21-25, 15-25 i 15-13, ali je plasman u polufinale ostvarilo Jedinstvo, koje je u prvom meču slavilo sa 3-2, ali uz bolji poen količnik u obe utakmice pojedinačno. U polufinalu 55. Kupa Srbije u konkurenciji odbojkašica igraće UP, TENT iz Obrenovca, Železničar iz Lajkovca i naravno Jedinstvo iz Stare Pazove. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa maglom uz lokalnu pojavu rosulje. Vetar slab, promenljiv, jutarnja temperatura od minus 1 do 3, a najviša dnevna od 4 do 10 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.